Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan rekao je da ta zemlja sprovodi pripremne radove za stvaranje rusko-turskog gasovnog čvorišta za snabdevanje Evrope gasom. Ruski predsjednik Vladimir Putin, kao što znate, predložio je da se prirodni gas za Evropu distribuira preko teritorije Turske. Mi za to sprovodimo pripremne radove, rekao je Erdogan, prenosi TAS. Ideju o uspostavljanju čvorišta u Turskoj za preusmeravanje količine gasa predložio je ruski predsjednik Vladimir Putin na forumu Ruske energetske nedelje u oktobru. Kako je tada predložio, u Turskoj bi trebalo da bude izgrađeno najveće gasno čvorište u Evropi i da isporuka gasa, koja više nije moguća Severnim tokom, bude preusmerena na to čvorište. Putin je tada naveo da to može da podrazumeva i izgradnju još jednog gasovoda.